Zamislite dvojicu prijatelja koji su glumci. Aha, i onda i radijski voditelj. Pa recimo i pisac dječjih priča. A zašto onda ne bi bio i muzičar? I zaštitnik i ljubitelj životinja onda. I pazite sad, vrtlar početnik on je. A prezenteri ti ja? Skoro. Prezenteri su Kipo i Žungul. Slavko Sobini, Filip Ričički. Si vrtlar početnik. Bok. Napredan sam već, nisi bila dugo. Ja sam vrtlar početnik. A, okay. Bok, lijepo vas vidjeti u ovakvom broju. Rečeno nam je, to jest zamoljeni smo, Slavko i ja, da danas izvedemo, pokažemo, napravimo nešto kratko i slatko. Ali bilo bi dosta neprimjereno da se skinemo na nacionalnoj televiziji. Znam, je cijepljeni smo protiv humora. Opleti, ajde riđi, ko su nominirani? Ok, znači, za najbolji album pop glazbe nominirani su... U kategoriji broj 5, za najbolji album pop glazbe, nominirani su... Skrivaj me od zala, album Enui. Izvođač Pavel, glazbeni producenti Jere Šešelja i Srđan Sekulović Skansi. Album Poljubi me sad, izvođač Damir Keđo, glazbeni producenti Bojan Šalamon Šala, Goran Martinac i Igor Ivanović. Album Sretan put, izvođač Mija, glazbeni producenti Ivan Pešut, Vjekoslav Timter, Damir Bačić, Predrag Martinjak i Ante Gelo. Smijem sad otvoriti, smijem, okej. Okay. I Porin dobiva... Čekaj, stane, napetost. Napetost. Grupa... No, dobro, rekao Pavel, sam. Grupa NOI. Pavel. Kipo i Žungu, Slavko Sobini, Filip Ržiški, otkrili su nam najbolji album pop glazbe. NOI, Pavel, glazbeni producenti Jere Šešelja i Srđan Sekulović Skansi. Čekamo ih na sceni. Baš mi je drago da ste mi vas dvojice dali ovu nagradu. Hvala svima, da, hvala Jeri. Di si Jere? Da. Evo, isturisam. Ti si veliki dio ovog albuma. Hvala bendu, naravno, hvala roditeljima. Luna, srećo, mama i tata će očito malo zakasniti večeras. Hvala vam lijepo. Hvala vam.